Očekuje se da će se, zahvaljujući ovim sredstvima, u programe uključiti najmanje 18.000 nezaposlenih, od čega će više od 2.000 biti osobe sa invaliditetom. Do sadašnjih 13 javnih poziva Nacionalne službe za zapošljavanje odnose se na subvencije poslodavcima i nezaposlenima, uglavnom poslodavcima iz privatnog sektora, ali je jedan deo rezervisan za javni sektor, a jedan deo za nezaposlene koji žele da započnu sopstveni biznis. Najveći korisnici ovih sredstava su poslodavci, a krajnju korist imaće i nezaposleni, jer poslodavci moraju da zapošljavaju one kategorije koje su definisane kao teže zapošljive. Te kategorije su definisane Nacionalnim akcionim planom zapošljavanja i one su godinama gotovo nepromenljive. To su mladi do 30 godina, pogotovo oni bez kvalifikacija ili sa niskim kvalifikacijama, to su tehnološki viškovi, lica starija od 50 godina, Romi, osobe sa invaliditetom, svakako i dugoročno nezaposlena lica koja se nalaze na našoj evidenciji i imamo i posebne kategorije kao što su lica koja se nalaze u domskom smeštaju ili hraniteljskim porodicama ili žrtve porodičnog nasilja. Zbog toga je važno da poslodavci vode računa o tome koja lica angažuju, da li su ona u krugu tih teže zapošljivih kategorija kako bi mogli da koriste subvencije. Ove godine budžet je uvećan za oko 2 milijarde dinara zahvaljujući programu Moja prva plata u koji je uključeno 8.300 osoba koje dobijaju mesečne isplate. Poslodavci koji konkurišu na javne pozive Nacionalne službe za zapošljavanje moraju da ispune uslove definisane javnim pozivom i to da im račun nije u blokadi, da su redovno izmirivali poreze i doprinose, da nisu prethodno otpuštali radnike i da daju određena sredstva kao garanciju za ona sredstva koja su bespovratna. Svakako se boduju i neki drugi kriterijumi u pogledu broja zaposlenih, u pogledu broja lica koja su ranije zapošljavali uz korišćenje naših podsticaja, tako da je to nešto što svakako predstavlja jednu određenu konkurenciju među poslodavcima. Moramo reći da ne mogu da dobiju svi veliko interesovanje. Nama je drago što je veliko interesovanje, ali veliki broj poslodavaca zapravo ne može da prođe kroz te naše stroge uslove. Dodeljivanje sredstava po određenim javnim pozivima je već u toku, mada je najveći broj javnih poziva otvoren do 30. novembra ove godine. Javni poziv za zapošljavanje osoba sa invaliditetom biće otvoren do kraja godine, a neki su konkursi otvoreni kraće kao što je program samozapošljavanja za osobe koje žele da započnu sopstveni biznis koji je otvoren do 17. maja ili program javnih radova koji je otvoren do 10. maja.